Svijeće i ruže na Rebrovačkom mostu, dijelovi automobila. Dok se kretala trotoarom, površinom predviđenom za pješake, poginula je pedagogica škole Milena Koprena. Gotovo na isti način, na istom mjestu, prije nekoliko godina, život je izgubio slovenački konzul. Na krivini smrti, kako se naziva, stradao je i student. Od 2011. godine, 3 smrtna slučaja i 400 saobraćajnih nesreća. Prolaznici u strahu. Pa normalno da sam u strahu. Izbjegavao sam par dana ovdje da prolazim, prolazim često. A kad dijete prolazi dan koji se ne zna čuvati? Trudim se da, eto, slušam manje pojačanu muziku. Nemili događaj mještane naselja Borik izveo je na ulice. Sigurno ima preko 100 predškolske i školske djece koja svakodnevno više puta, što prema vrtićima, prema školama i tako dalje u šetnji, idu ovim dijelom trotoara. Osjećamo se nebezbjednim, moramo posebno da pazimo. Brzina je neprilagođena, nema nikakvog znaka na saobraćajnici, niti znaka ograničenja brzine. Na problem saobraćajne infrastrukture u ovom dijelu grada ukazivali su više puta, upućivali apele na više adresa, no svaki put bez odgovora nadležnih ponovo traže. Zahtijevam po hitnom postupku postavljanje radara i ograničenje brzine na 40 km/h, zatim postavljanje zaštitnih ograda sa obje strane trotoara, obilježavanje ovog dijela puta kao žute opasne zone. Zatim postavljanje pasarele ili nekog drugog rješenja. Nakon više od 10 godina stigla je reakcija i nadležnih, od svega nabrojanog ispunili jedan zahtjev. Postavljen je radar, ali prenosni. Mještani smatraju da osim što je to privremeno rješenje, nedovoljno je. Najavljuju i proteste, no u Agenciji za saobraćaj problematiku saobraćajne infrastrukture odbacuju. Ne djeluje mi da je uzrok bilo koji element puta ili nešto drugo. Znači ovdje ono što se moglo da se vidi, moglo da se vidi da je vjerojatno neprilagođena brzina. Svakako treba, pošto s obzirom se to statistički toliko desilo ovdje saobraćaj nezgoda, da bi trebalo pribjeći nekim mjerama. Priznaje i da se u bezbjednost saobraćaja dovoljno ne ulaže. Za građane predviđena minimalna sredstva, no da pripomogne, iako nije u njegovoj nadležnosti, naći će se i prvi čovjek grada. Dva koraka se tu trebaju desiti. Jedan je stacionirani radar i korak o kom se razmišlja struka će reći određene zaštitne ograde. Plan je ekspresno reagovati do kraja aprila po hitnim javnim nabavkama i hitnim procedurama za koje imamo pravo. Donesen je radar, pa odnešen, dok konkretnih koraka, osim usmenih nagađanja šta bi trebalo, još uvijek nema. Srušena tabla na Rebrovačkom mostu još uvijek podsjeća na još jedan izgubljen život. Žana Kezunović, N1, Banja Luka.